optužnicu. Suđen je izvesni Julius Schleicher. On je bio Obenduppenführer SA. Dakle, jedan visoki funkcioner paravojne formacije nacističke partije. On je proglašavan progoniteljem Jevreja broj 1. Glavni progonitelj Jevreja. Neprekidno je pozivao na likvidaciju Jevreja, na holokaust. Lično je učestvovao u rušenju sinagoga. Jahačim bićem lično je tukao uhapšene Jevreje. Zatim bio je gauleiter Frankonije. Srušio je lično sinagogu u Ninbergu i bio jedan od glavnih organizatora takozvane kristalne noći. Dakle, Julius Schleicher nije osuđen samo za verbalni delikt. On je osuđen za istrebljenje Jevreja. Tad još genocid nije figurisao u međunarodnom krivičnom pravu. Konvencija o genocidu je donešena tek posle Drugog svjetskog rata. Ali se tada govorilo o istrebljenju Jevreja. Kako može tužilaštvo da me poredi sa Juliusom Schleicherom? Međutim, tužilaštvo namjerno zaboravlja da je tamo suđeno još nekome. Suđeno je Hansu Fritzscheu, koji je bio jedan od glavnih šefova propagande Nemačkog Rajha. Goebbelsova desna ruka. Hans Fritzsche je šef radio odelenja ministarstva propagande i direktno je nadzirao 2300 novina. Sve novine koje su izlazile u Nemačkoj pod nacističkom vlašću nadzirao je Hans Fritzsche. Hans Fritzsche je posle Goebbelsa bio glavni propagandista Rajha. I on je oslobođen. Iako je svu on politiku Rajha neprekidno zastupao u svim medijima. I rasnu politiku, i osvajačku politiku, i totalitarnu politiku i sve ostalo. Kako onda Ninbeška presuda može da bude oslonac tužilaštva?